Da bi poljoprivredna proizvodnja opstala, ali i pratila savremene tokove proizvodnje, neophodno je ulagati u samu proizvodnju i koristiti što savremeniju opremu. Veliki broj seoskih domaćinstava kroz razne konkurse i subvencije očekuje pomoći od lokalne samouprave. Opština Požega od ponedeljka 27. juna raspisuje javni poziv za sve naše poljoprivrednike koji imaju prebivalište na teritoriji naše opštine za podnošenje zahteva za subvencije koje se odnose na stočarsku i biljnu proizvodnju. Sva registrovana poljoprivredna gazdinstva sa teritorije opštine Požega mogu već od ponedeljka da podnose zahteve, da donose svoje račune i ostalu potrebnu dokumentaciju na pisarnicu opštinske uprave. Od 7 sati u ponedeljak krećemo da primamo zahteve. Podsticaji se odnose i na stočarsku i na biljnu proizvodnju. Dakle, sve ono što je obuhvata investicija što se tiče biljne proizvodnje mora pratiti i sama struktura biljne proizvodnje koju oni vade u trezoru. Također isto ako se odnosi investicija na stočarsku proizvodnju, moraju u svom gazdinstvu, odnosno u trezoru, izvaditi potvrdu o stanju sa životinjama na gazdinstvu. Opštinska uprava je za ovu godinu opredelila negde oko 17 miliona, preko 17 miliona dinara. Podsticaji se ostvaruju sa 50% povraćaja bez PDV-a, a maksimalan iznos koje jedno gazdinstvo može da ostvari bez obzira na vrednost investicija je do 100.000 dinara. Ja bih samo zamolio još jedno sva poljoprivredna gazdinstva sa naše teritorije da prikupe dokumentaciju, da provere u trezoru upis svoje biljne strukture, strukture životinja, potvrde da li su iz 2022. godine i da donesu to od ponedeljka 27. juna na pisarnicu opštinske uprave u Požegi. Kao i svih prethodnih godina i ove godine, opština Požega potrudila je se da našim poljoprivrednicima izađu u susret i obezbedi podsticaje za potrebne investicije kao što su oprema za mužu, mašine za obradu zemljišta, mašine za setvu, opremu za navodnjavanje, opremu za podizanje i opremanje plastenika za proizvodnju povrća, voća, cveća, opremu za orezivanje voća. Pokazalo se prethodnih godina kroz konkurse da je najveća zainteresovanost za biljnu proizvodnju. Najviše što se tiče voćarske proizvodnje, to su investicije u nabavku sistema za navodnjavanje, KPK, pumpi, zatim sredstava za zaštitu bilja, prskalica, zatim atomizera, onda kosačica, trimera, freza. Dakle, uglavnom je zainteresovanost za biljnu proizvodnju i za voćarske te kulture. Što se tiče stočarstva, subvencionišemo i nabavku laktofriza, nabavku muzilica, pčelarsku također opremu subvencionišemo od košnica i dodatne neke te opreme koju je njima potrebna, ali opet kažem, gledajući posljednje dve godine i ovu godinu, najviše su zainteresovani za sisteme za navodnjavanje, što je sigurno i posljedica ovih nekih promjena koje su se desile posljednjih godina i suše, tako da voćarstvo ipak i ta biljna proizvodnja ima primat u odnosu na druge. Ove godine budžet za poljoprivredu koji je usvojen krajem prošle godine veći je za 10 miliona dinara u odnosu na godinu koja je za nama, procentualno gledano za 70%. Tako da bi ove godine po svoj prilici trebalo da bude dovoljno novca na raspolaganju za subvencije i pomoć našim poljoprivrednicima. Svih ovih godina nekako uvek je, da kažem, falilo tog malo novca za poljoprivredu, ali uspeli smo da se izborimo i zahvaljujući razumevanju predsednika opštine i obezbedili smo rekordan do sada budžet za poljoprivredu koji iznosi blizu 29 miliona. Od tih 29 miliona mi smo 17 i nešto opredelili samo za ovu meru za investicije u nabavku opreme i mehanizacije, tako da se nadam da će veliki broj korisnika moći, znači poljoprivrednih gazdinstava, da iskoristi pravo ove godine da konkuriše i da dobije svoj povraćaj. Bitno je napomenuti da svi poljoprivrednici koji dobiju subvencije u vidu opreme i mehanizacije moraju je namjenski koristiti i ne smiju otuđiti u roku od 3 godine od momenta od ostvarivanja prava na subvenciju. Moraju sačuvati svu dokumentaciju i omogućiti kontrolu svakom momentu nadležnom organu.